Političko Sarajevo će optužiti Srpsku i njenog predsjednika Milorada Dodika za opstrukcije, a nijednom riječju se neće osvrnuti na činjenicu da Federacija BiH blokira raspodjelu sredstava elektroprenosa Bosne i Hercegovine i investicioni ciklus koji bi se desio deblokadom tih sredstava, istakao je zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara Staša Košarac. Politika trojke funkcioniše po onoj držite lopova. Ministru inostranih poslova u savjetu ministara Elmedinu Konakoviću i ekipi je mnogo jednostavnije i lakše optužiti Dodika i Srpsku za sve, umjesto preuzeti odgovornost i uhvatiti se u koštac sa problemima. Konaković će optužiti Dodika za blokade i neizostavno sve to povezati sa Putinom, jer valja mu se dodvoriti glasačkom tijelu. Prećutaće Konaković da upravo zahvaljujući Dodiku i Putinu, građani i privreda Federacije BiH imaju najpovoljniju cijenu gasa, napisao je Košarac na društvenoj mreži Instagram. Dodaje da se Federacija BiH odlučila da se ogluši na sva upozorenja. Godinama upozoravamo na ugroženost prijenosne mreže i potrebu da se ona zanovi i modernizuje. Milionska sredstva drže u blokadi bez volje da se taj novac raspodijeli i investira. I onda nam se dogodi energetski kolaps. No, za bošnjački politički faktor, raspad elektroenergetskog sistema je sekundarni problem, jer to ne donosi glasove. Primarno je populistički i kao papagaj ponavljati krivi su Dodik i Putin, bla bla bla, tobože brinući o interesu građana, napominje Košarac. Kaže, umjesto neosnovanih optužbi i manipulacija, bilo bi neuporedivo bolje i korisnije da se pozabave stanjem u Federaciji BiH, koje je i u energetskom sektoru u kašnjenju u odnosu na Srpsku, što je ocjena energetske zajednice.